U Priboju u opštini Lopare obeležen je jubilej 30 godina od formiranja druge Majevičke brigade, prilikom čega je održan parastos i položeni venci na spomen obeležje u Priboju. 404 borca je poginulo, preko 800 je teže i lakše ranjeno iz druge Majevičke brigade. Mnogo sam žrtava iznio sa svojim, što kaže, leđima i rukama, jedinaca, što kaže, i mlade vojske, i bio sam najviše na Panjiku. Svake godine dođem, izgubio sam još dva brata odmah posle rata. Posljedice rata bila, neimaština, ipak imat pet braće i nijedan nikad nije odsustvovao ni sata ni dana. Prolile je od 2 do 3 hiljade litara krvi, obilježavajući granice Republike Srpske. I sada ja to ne mogu da shvatim. 2-3 hiljade litara krvi, to je jedan bazen. Žao mi je što ovi naši političari gaze preko te zemlje, preko tog bazena pune krvi. Oni koji su stvorili slobodu. Druga Majevička brigada je naslijedila put Tuzlanske brigade. Najava pomoći borcima nije rešenje. Nije rešenje, borci traže sistematsko rešenje svojih boračkih prava. Mladoj generaciji poručujemo da nastavi tradicija njegovanja i sjećanja na poginule borce. Zaslužili su oni to i mnogo više od toga. Nakon otadžbinskog rata, mnogi borci druge Majevičke brigade su uzeli učešće u obnovi i izgradnji Republike Srpske, dali veliki doprinos i u miru, a evo danas dajemo također doprinos sjećanju na poginule borce, ljude koji su položili svoje živote za Republiku Srpsku i danas se govori o tom vremenu, da nam se istorija ne ponovi na onaj ružni način. Nakon parastosa i polaganja vijenaca upriličeno je i druženje boraca.